Na štandovima Novosadskog sajma poljoprivrede Republika Belorusija predstavila se širokim asortimanom prehrambenih proizvoda i na taj način pokazala da se industrijama hleba, mleka i konditorskih proizvoda, kao i preradom morske ribe, smešta u rang najrazvijenijih primarno poljoprivrednih zemalja. Delegaciji koju je predvodio ambasador te države u Srbiji, njegova ekscelencija Vladimir Čušev, prikazana su i najnovija tehničko-tehnološka dostignuća u oblasti zemljoradnje, ali i gotovi proizvodi u vidu najkvalitetnijih mašina za obrađivanje zemlje. Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Zoran Rajić je, kao član delegacije koja je posetila beloruske štandove, saglasan sa značajem međudržavne saradnje. Privreda Srbije može potpuno da se osloni na privredu Republike Belorusije. Velike šanse su, koliko sam mogao danas da primetim i da čujem u razgovorima sa njihovim predstavnicima u oblasti prehrambene industrije, industriji poljoprivredne mehanizacije. Kada je reč o mehanizaciji, Belorusija se na sajmu predstavila takozvanim srednjim traktorima Belarus, čiji je glavni distributer novosadska kompanija Agropanonka. Među vojvođanskim zemljoradnicima inače vlada veliko interesovanje za ove traktore koje mogu da uzmu na otplatu. Ambasador Čušev pomenuo je da je spoljnotrgovinska razmena Belorusije i Srbije iz godine u godinu beleži sve veći rast, a da je u poslednje 4 godine uvećana oko 3,5 puta. To je naša cilj. I predsednici nam postavili zadatak, znači da mi dobijemo u narednih nekoliko godina nivo od ovih 190 da dođemo do 500 miliona dolara trgovinske razmene između naše dve zemlje. Iako nije stvar međusobne trgovine, bila je prilika i da se pomene da je ugroženim poplavnim područjima među prvima pomoć pristigla upravo iz bratske Belorusije. Uvijek smo u teškim trenucima sa braćom, srpskom braćom, znači pomagali smo mi i nekim humanitarnim konvojem i u 99. godini u toku agresije NATO, ali i sada došla je humanitarna pomoć. Prošla nedelja sletio na aerodromu naš avion IL-76 koji je donio i šatere i generatore i neke proizvode, znači vezane za hranu, nešto za pumpe, za uklanjanje ovih posljedica negativnih i 30 tona humanitarnog tereta. Perspektiva saradnje Belorusije i Srbije obećava, i to ne samo u ovoj godini tokom koje se obeležavaju dve decenije diplomatskih odnosa, nego i u narednim. Plan je da se već u junu, kada se iz Belorusije očekuje poseta najviše državne delegacije sa predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom na čelu, potpiše veći broj bilateralnih sporazuma od velike važnosti za obe države.